U ponedeljak 24. oktobra raspisan je konkurs za dodelu studentskih stipendija za školsku 2022/23. godinu. Pravo na dodelu studentskih stipendija imaju studenti sa prebivališta teritorije opštine Šid, studenti koji studiraju na teret budžeta Republike Srbije. Što se tiče ostalih neophodnih uslova, to su studenti znači koji su upisali jednu od godina studija prvog, drugog ili trećeg stepena. Takođe, studenti koji studiraju na samo toj jednoj visokoškolskoj ustanovi i studenti koji nisu obnavljali ni jednu godinu tokom studija. Što se tiče starosne granice, neophodno je da su mlađi od 26 godina, odnosno mlađi od 30 ukoliko su u pitanju doktorske akademske studije. Što se tiče proseka, neophodan uslov je prosečna ocena 5.00 tokom srednjeg obrazovanja i vaspitanja za studente prve godine, dok je prosečna ocena 8.5 uslov za studente starijih godina. Pravo na dodelu stipendije imaju studenti iz društveno osjetljivih grupa. Tu spadaju studenti iz materijalno ugroženih porodica, deca bez roditeljskog staranja, lica sa invaliditetom, romska nacionalna manjina, kao i deca ratnih vojnih invalida, palih boraca, umrlih vojnih invalida i civilnih invalida rata. Za njih je ovaj neophodan uslov koji se tiče proseka nešto niži, jer se oni rangiraju na posebnoj rang listi i taj uslov je znači 4.00 prosečna ocena tokom srednjeg vaspitanja i obrazovanja, odnosno 7.00 za studente starijih godina. Neophodna dokumentacija koja se podnosi prilikom prijave na konkurs je sva dokumentacija kojom dokazuju da ispunjavaju uslove koje sam prethodno navela i ona se podnosi u uslužnom centru na adresi Cara Lazara broj 7. Što se tiče svih dodatnih pitanja i nedoumica, studenti se slobodno mogu obratiti na broj telefona 710 230. Konkurs je, kao što sam rekla, objavljen 24.10. i traje 15 dana od dana objavljivanja, odnosno do 8. novembra, kada je ujedno i poslednji dan za podnošenje dokumentacije.